Desetogodišnja djevojčica Merjem Džafić iz Gračanice je prvakinja u šahu u Bosni i Hercegovini u svojoj kategoriji. Nakon svih problema oko obezbeđenja novca u oktobru sigurno ide na svjetsko prvenstvo u šahu u Egipat. Ljubav prema šahu rodila se ne tako davno. Ljubav prema šahu mi je prenio moj baba jer je se i on također bavio šahom u šahovskom klubu Gračanica kad je bio ovako kao dijete. Pa me on naučio, već sam kao mala znala pomjerati figure, pa me naučio puno zanimljivih kombinacija, pa sam zavoljela šah. Nakon toga me odveo u šahovski klub Gračanica da se upišem kod trenera. Cilj je svoju domovinu predstaviti na najbolji način te se vratiti sa najboljim rezultatima, dodaje talentovana djevojčica. Ja ću se truditi i davat ću maksimum od sebe, pa kakvi rezultati budu. Najveću podršku ovoj mladoj i perspektivnoj djevojčici daju njeni roditelji. Iskreno, naš je ovo ogroman uspjeh što je postigla ovakav rezultat i plasirala se na svjetsko prvenstvo. Vi ćete uvijek biti vjetar u leđa. Tako je. Od početka pa, što kažem, dokle stignemo, ako Bog da. Sve taktike koje mala Merjem zna naučila je od svog oca, ali i trenera koji sa njom radi dugo. Zajedno prolaze takmičenja, a titule se samo nižu. Ovo njena ulazna godina na prvenstvu i Federacije Bosne i Hercegovine nije prilo često, jer mi smo to malo je pripremali, čekali, nismo htjeli da tako mlada uđe. I odmah je bilo baš ono iznenađenje za njih, ne za nas, nego za ostale. I ona je to vrlo ubjedljivo odradila. Od 17 partija odigranih i na federalnom državnom prvenstvu nije izgubila ni jednu, 3 remija i 14 je dobila, tako da je to rezultat onako vrijedan pažnje. Baš onako, Merjem je vrijedna, odgovorna, vježba, trenira. Samo vrijedna i posebna djeca dolaze do ovakvih rezultata. Da su sportisti najbolji ambasadori naše zemlje i kantona, mišljenja je ministar kulture, sporta i mladih Damir Gazdić, koji je obezbijedio sredstva za odlazak na svjetsko prvenstvo mladoj šahickinji. Želja mi je i uvijek čast biti jedan od tih ministara koji će biti vjetar u leđa našim takmičarima kako bi postigli i učestvovali na eminentnim svjetskim takmičenjima. Također ministar Gazić je poručio da se trud i rad uvijek isplate i nikada ne prolaze nezapaženo, te da oni koji vrijedno rade i treniraju kao Merjem i time daju dobar primjer društvu i zajednici, uvijek mogu računati na financijsku podršku resornog ministarstva. Podsjećamo, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona će u okviru svojih nadležnosti osigurati sredstva za odlazak takmičarke sa područja Tuzlanskog kantona na svjetsko prvenstvo.